Danas mi imamo preko 4000 pripadnika koji su po komando SUP-a. U vezi s tim, predsjedništvo Skupštine opštine Tuzla i krizni štab zaključio je da se izvrši transformacija sastava stanica ratne milicije, jer dobar dio tih stanica broji 300 ljudi. To je nedopustivo s aspekta angažovanja i donesen je zaključak da se MUP transformiše. Zapravo poenta se daje na organizaciju teritorijalne odbrane, da se po vesovima pješadija, inženjerija, veza, artiljerija, oklopna sredstva do pozadine organizuju u jake brigade, odnosno čete, bataljone u tim brigadama, i da taj vojni faktor jača. Zato smo ova zadnja dva dana imali pojačane aktivnosti da te preglomlazne stanice milicije u mjesnim zajednicama svedemo na optimalan broj, kako bi stanica javne bezbjednosti isključivo vršila poslove javne bezbjednosti, a to konkretno znači pronalaženje snajperista, hvatanje njivo, zatim pronalaženje pete kolone špijuna, diverzanata, ratnih profitera i sve poslove koje vrši služba javne bezbjednosti. U tom smislu dobar dio sastava upućuje se na dobrovoljnom principu u teritorijalnu odbranu. Ovom transformacijom sveli smo taj veliki broj ratnih stanica na optimalan broj stanica i optimalan broj ljudstva. Zato želim da ovom prilikom upoznam sve oni koji su svesrdno prihvatili taj naš koncept, koji se bez rezerve uključili u te naše ratne stanice, da imaju puno povjerenje kod pristupa u teritorijalnu odbranu. To je u interesu ovog grada, da imamo jak vojni faktor koji će isključivo kroz te operativne jedinice voditi taj odbrambeni i, rekao bi, operativni sastav pod komandom oficira, stručnih ljudi, u želji da se to što stručnije radi i zaštiti svaki život pripadnika ovog grada, jer su to nečija djeca, nečija braća, nečiji roditelji. Zato nam je stalo da to stručno se radi i stručno usmjerava. Dok će ovaj reducirani sastav stanice javne bezbjednosti isključivo vršiti poslove javne bezbjednosti. Veoma ćemo brzo biti u situaciji da ćemo morati preduzimati represivne mjere, da našim operativnim radom dokučimo, a imamo dosta saznanja gdje se dobar dio tog oružja nalazi, i konkretnim angažovanjem specijalne jedinice i ostalih radnika milicije i radnika kriminaliteta morat ćemo pristupati i mjerama pretresa, privođenja, pa čak i podnošenja prekršajnih, u nekim segmentima i krivičnih prijava, kako bi garantovali bezbjednost svih građana ovog grada, jer to oružje je nužno prijeko potrebno, a i opasno da u datom momentu može ugroziti nečiji život.